Zdravo svima i dobrodošli na današnje druženje. Ja se zovem Srđan, za sve vas koji me odnedavno pratite i nalazite se na kanalu Gaje Kušiljevca. Danas gledamo špansku partiju ili Ruy Lopeza, partiju koja se nastavila na sljedeći način. Nakon male rokade i pešaka b5, beli je prisiljen da se povuče svojim lovcem na polje b3. Crni razvija lovca e7, dolazi do razvoja dame e2, male rokade crnoga, nakon čega je beli igrao pešakom c3 i stvorio prostora svom lovcu za moguće povlačenje preko te male dijagonale. Slijedi napad na centar pešakom d5, slijedi i d3 da bi nakon pritiska pešakom d4 beli ipak odlučio da ukloni ovu figuru i na ovaj način omogućio protivniku dalji nastavak, a to je lovac g4 i nezgodno vezivanje belog skakača. Naša partija se nastavila pritiskom po pešakom d5 na skakača, zato crni prelazi napred, vrši udar na damu i vrši pritisak na već vezanog skakača f3. Beli je prisiljen da se povuče za kratko na polje d1, slijedi prebacivanje skakača h5, otvara se ta dijagonala lovcu i dame. Slijedi lovac e3, pokušaj da se oslobodi ovog nezgodnog skakača d4 i zato crni igra skakač uzima skakača. Beli je prisiljen da reaguje i igra pešakom, otkrivajući na ovaj način svog kralja. I to daje priliku lovcu da se skloni na h3, izvrši pritisak na belog topa i silom prilika ga pomeri na polje e1. Inače, crni je nastavio igru lovcem g5. Ponudio je razmenu lovaca i na ovaj način pokušao da dođe damom na polje g5. Ali beli za početak prvo sklanja kralja, pravići mesto topu za g1. Slijedi silazak lovca na f4. Ipak se pravi mesto za damu na polju g5. Tako da se partija nastavila. Lovac uzima, skakač uzima lovca, da bi nakon tog poteza beli ipak prvo stavio svog topa na G liniju i na ovaj način pokušao da se brani od mogućeg napada. I zato crni dolazi damom, ali na polje H4. Slijedi prebacivanje bele dame kao odbrana pešaka F2, da bi nakon tog poteza crni odlučio da stavi svog topa na D liniju i partija se nastavila skakačem C3. Dolaskom topa na d6, očigledno da crni sprema prebacivanje topa na h6 i pritisak po h liniji koja je slaba od strane beloga. Beli prebacuje skakača na polje d1, slijedi povlačenje lovca d7, slijedi prebacivanje skakača e3 i čini se da će beli uspjeti da se odbrani od ovog napada crnoga. Evo nas u kritičnom momentu partije, evo nas ipak pred matom u tri poteza, crni igra i matira. Vaš je zadatak naći ovaj mat u tri poteza, a za sve vas koji ste vidjeli, bravo, u pitanju je silovita žrtva, dama uzima pešaka h2, forsirajući beloga da igra jedino moguće, kralj uzima damu da bi top dao šah i nakon pomeranja na g3 kao jedino slobodno polje crni matira topom h3. Fantastična kombinacija i prelepi mat. Vratit ćemo se na važni moment partije. Nakon dolaska dame h4 igrana je damom d2. Ipak bi možda najbolji put po beloga bio da je igrao recimo topom g3. Doduše crni bi izvršio pritisak skakačem na ovog topa i beli bi ipak bio prisiljen da ga žrtvuje nastavivši igru skakačem c3. Ostao bi bez topa, ali pešak uzima skakača, vrši pritisak na damu koja je prisilno pomerena i nakon prebacivanja dame e2 ipak bi se partija nastavila na ovaj način, uspostavivši ipak kakvu takvu ravnotežu. I to je otprilike sve za danas. Hvala na pažnji, veliki i srdečan pozdrav.